Prva etapa međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka, koja je vožena od Beograda do Bijeljine, završena je pobjedom Španca Ksavjera Kanjeljasa iz ekipe Caja Rural. Pobjednik prve etape međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka, Ksavjer Kanjeljas, zadovoljan je što je u neizvjesnom sprintu na ulicama Bijeljine došao do pobjede. Želili smo od početka da nametnemo žestok ritam i da dođemo u samu završnicu. Ipak imali smo tri ekipe koje su se borile sa nama. Staza je bila ravna i uspeli smo na kraju u dobroj organizaciji ekipe da dođemo do sprinta. Ja sam na kraju i triumfovao. Već sutra će biti veoma teško sačuvati žutu majicu. On je sprinter, brdska je etapa i jednostavno bit će teško, ali će se ekipa boriti za drugog vozača da dođu do cilja i da osvoje možda opet žutu majicu. Pokrovitelj prve etape je grad Bijeljina, koja je priredila veličanstven doček biciklistima. Gradonačelnik Mićo Mićić smatra da je ovo veliki uspjeh s obzirom na okolnosti u kojima se trka organizuje. Ovo je 11. put da učestvujemo u organizaciji ove trke, da od 14 trka koje su bile, gdje smo počeli sa malim brojem takmičara, sad je trka međunarodnog karaktera i je već 11. put grad Bijeljina aktivno učestvuje ovom. Želimo da se ovo nastavi, želimo da trka bude još i kvalitetnija i uvijek će grad Bijeljina stojati i za sporta i za biciklizma, jer sigurni smo da je to jedan od načina promocije sporta i zdravog života. Prva etapa opravdala je očekivanja organizatora koji su zadovoljni odzivom gledalaca u gradovima i mjestima kroz koje su biciklisti prošli, s obzirom na izuzetan kvalitet učesnika. Sigurno će biti izuzetno interesantna trka jer nam je došlo, kažem, van trke kroz Srbiju, u stvari par ekipa koje su vozile trku oko Mađarske, koje su izuzetno kvalitetne, pre svega mislim na poljsku ekipu, još jednu imamo Caja Rural, španska ekipa koja je pro tour ekipa. Trka se nastavlja već sutra drugom brdskom etapom od Bijeljine do Vlasenice, a start je zakazan za 10 časova iz Bijeljine.